Nacrt strategije na sistematski način definiše strateške pravce razvoja turizma kroz akcione i master planove. Nacrtom strategije predviđeno je u narednih 20 godina 20 miliona konvertibilnih maraka ulaganja države i korisnika tih sredstava, dok su u ukupnu turističku privredu predviđena značajno veća ulaganja, rekao je savjetnik u Ministarstvu trgovine i turizma Republike Srpske Srđan Todorović. Osnovni ciljevi, dakle razvoj turističkog proizvoda, povećanje učešća turizma u ukupnom društvenom bruto proizvodu, povećanje zaposlenosti i još masa ciljeva. Todorović je istakao da ne treba očekivati da strategija i država riješe problem turizma u Republici Srpskoj, nego da ova strategija, odnosno država i Ministarstvo trgovine i turizma, budu regenerator, neko ko će posticati da se ti problemi rješavaju na pravi način. Jahorina je glavni turistički brend Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, pa su planovi da država podstakne investitore da više ulažu u Jahorinu. Kad su u pitanju smještajni kapacitet, to podrazumijeva značajno veća ulaganje, to se bez privatnih investicija. Dakle, nije za očekivati da strategija i da država riješi problem turizma u Republici Srpskoj. Član radnog tima za izradu strategije Aleksa Milojević istakao je da je Republika Srpska u ogromnom zaostatku kada je riječ o turizmu i da nije ni približno iskoristila svoje turističke potencijale. Mi zaostajemo za Evropom otprilike 11 puta. Naime, u Evropi čak i ove zemlje koje nemaju turističke potencijale imaju više turista nego stanovnika. A kod nas je svaki 10. stanovnik turista. To znači da je tu kod nas turizam potpuno jedna nepoznata stvar u ekonomiji, da pokušali smo da od našeg područja koje emituje turiste vani, da nam bude osnovni zadatak da veliki dio ovih turista koji odlaze izvan Republike Srpske zadržimo u Republici Srpskoj, i to je bio jedan, da kažemo, od osnovnih ciljeva. Iako bi turizam trebao da bude jedna od privrednih grana u Istočnom Sarajevu, Nenad Koprivica, direktor Razvojne agencije grada Istočno Sarajevo, smatra da se turizam ne može finansirati dodatnim doprinosima koji opterećuju privredu, kako je predviđeno ovom strategijom. Mi smo svjesni da se privreda više ne može opterećavati doprinosima. Naravno, svjesni smo mi da treba razvijati i turizam, ali to treba raditi kroz promjenu privrednog sistema. Ne može se nametima na privredu obezbeđivati sredstva za ovakve vrste razvojnih projekata. Ovo je bila treća javna rasprava o nacrtu strategije razvoja turizma u Republici Srpskoj, a prije konačnog usvajanja bit će održane rasprave i u Trebinju, Banja Luci i Prijedoru. Javna rasprava organizovana je u saradnji sa Područnom privrednom komorom i Ministarstvom trgovine i turizma.